Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede vesti dana. Prema poslednjim informacijama, u Srbiji je koronavirus registrovan kod još 309 osoba, od posledica zaraze preminulo je još 11 ljudi. Vlada Srbije izglasala je nove mere koje se odnose na Beograd, zatvaranje noćnih klubova i kafića u Beogradu od 23 sata do 6 ujutru, kazne za nenošenje maske u prevozu i maksimalan broj od 100 ljudi u zatvorenom prostoru. Kazna za nenošenje maske u javnom prevozu ili u zatvorenom prostoru u Beogradu je 5.000 dinara. Za nepoštovanje mera obaveznog nošenja zaštitne maske u javnom prevozu ili u zatvorenom prostoru propisana je kazna u iznosu od 5.000 dinara za svako fizičko lice koje bude kršilo ovu meru. Proglašena je vanredna situacija u glavnom gradu jer je najveći broj zaraženih koronavirusom iz Beograda. Epidemiolog Predrag On kaže da smo u nedelji maksimuma kada je reč o porastu broja novozaraženih. Očekuje da će od sledeće nedelje ti brojevi postepeno opadati. Ministar prosvete Mladen Šarčević potvrdio je za RTS da se studentski domovi ne zatvaraju, kao i da većina zaraženih studenata nije iz domova. Povodom povratka virusa COVID-19 u lokalnu sredinu zasedao je uži sastav kriznog štaba opštine Stara Pazova, na kome je konstatovano da je blizina Beograda kao trenutno najvećeg žarišta u Srbiji doprinela ponovnom aktualizovanju potrebe bezbednosnih mera protiv daljeg širenja virusa i u mestima Staropazovačke opštine. Prema podacima Staropazovačkog doma zdravlja, trenutno je 24 aktivna slučaja zaraženih virusom COVID-19. Inače, od početka pandemije u opštini Stara Pazova registrovano je 54 lica obolela od ove bolesti. Oko 2/3 obolelih su osobe muškog pola, a pretpostavlja se da je broj nešto veći, s obzirom da se određen broj građana nije javljao u dom zdravlja zbog blage kliničke slike ili iz nekih drugih razloga. Broj aktivnih slučajeva govori da je reč o osobama koje su odskoro zaražene, što se uklapa u situaciju u celoj državi. Dom zdravlja je od početka pandemije pratio instrukcije Ministarstva zdravlja, tako da je odmah uvedena obaveza upotrebe zaštitnih sredstava, redovna dezinfekcija prostorija, uvođenje trijažnih punktova kako ne bi došlo do mešanja bolesnih i sumnjivih na COVID-19, otvaranje respiratornih kasnije, COVID ambulanti i laboratorije su izdvojene u poseban objekat. U periodu od 7. aprila do 2. jula testirano je 926 osoba, s tim što su neki testirani po indikacijama više puta. Korišćeni su PCR testovi, brisevi koji pokazuju prisustvo virusa kod pacijenata i serološki brzi testovi koji dokazuju prisustvo antitela koja se pojavljuju 7 dana posle kontakta sa virusom. U poslednje vreme Dom zdravlja posjeduje serološke testove. S obzirom na povećan broj pacijenata koji dolazi u COVID ambulantu, gužvu, nestrpljenje i neuslovnost zbog visokih temperatura, grupisanje osoba sa sumnjom na infekciju i onih kojima je potrebno testiranje zbog hospitalizacije ili na lični zahtev, doneta je odluka da se, pored postojeće ambulante u Staroj Pazovi, otvore još dve COVID ambulante. Takođe, krizni štab apeluje na stanovništvo da se bez preke potrebe ne javlja u COVID ambulantu kako bi se izbegle nepotrebne gužve i preporučuje naročito mlađim ljudima da prvo urade online test brze i lake samoprocene simptoma koji mogu pronaći na sajtu www.covid19.rs. Kao jednu od najvažnijih i najefikasnijih mera koje svaki pojedinac kao odgovoran član društva može i treba da primenjuje, krizni štab izdvaja i apeluje na građane da se pridržavaju mera prevencije, odnosno da pri kontaktu sa drugim licima nose maske, što je, pored higijene ruku i držanja distanci, osnovna i jedina mera za sprečavanje širenja infekcije, pošto specifičnih lekova i vakcine još uvek nema. U cilju efikasnije kontrole, bolje zaštite i što manjeg rizika od razboljevanja našeg stanovništva od virusa COVID-19, Staropazovački dom zdravlja je za teritoriju svoje opštine formirao još dve COVID ambulante, koje počinju sa radom u ponedeljak 6. jula zbog ravnomernije pokrivenosti cele teritorije i efikasnije angažovanosti zaposlenih. Novootvorena COVID ambulanta će za područje celog Podunavlja, dakle za Nove Banovce, naselje Banovce Dunav, Stare Banovce, Belegiš i Surduk, biti u zdravstvenoj stanici u Surduku, u ulici Cara Lazara, broj 2 na centru sela. Za područje Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca nadležna će biti novootvorena COVID ambulanta u zdravstvenoj stanici u Krnješevcima, u ulici Vojačka, broj 25. Antituberkulozni dispanzer sa ulazom iz gradskog parka u Staroj Pazovi ostaje COVID za područje Stare Pazovi i Golubinaca. COVID ambulanta za Podunavlje u Surduku i ambulanta za Novu Pazovo, Vojku i Krnješevce u Krnješevcima radiće svakim radnim danom i subotom od 7 do 13 sati, dok je radno vreme COVID ambulante u Staroj Pazovi
radnim danom od 7 do 17 sati, subotom od 8 do 12. Brojevi telefona COVID ambulanta u Surduku su 371 415 062 763 393, COVID ambulante u Krnješevcima 2391 115 062 762 804, dok je broj COVID ambulanta u Staroj Pazovi isti 310 284 062 763 520. Apelacioni sud u Novom Sadu potvrdio je optužnicu osnovnog javnog tužilaštva u Bučiju, podignutu protiv 48-godišnjeg PJ iz Stare Pazove i 51-godišnjeg NS iz Temerina, koji se terete za krađu skupocene violine muzičkom umetniku Lajku Feliksu. Violina marke Domenico Montano, ukradena 1. novembra 2019. godine u Bačkom Petrovom selu, pronađena je neoštećena mesec i po dana kasnije u Novim Banovcima. Kako prenose Večernje novosti, skupocene instrumente iz 1800. godine muzičaru ukraden je 1. novembra iz automobila Dodge subotičkih registracija parkiranog u ulici Arpada Balaža. Mediji su nakon krađe pisali da je muzičar violinu iznajmio od jednog kolekcionara iz Beča, a reč je o vrlo retkoj violini i na celom svetu ima samo 15 takvih, osim što je iz 1800. Njena osobenost se ogleda u tome što je napravljena u italijanskoj Kremoni i vrlo je kvalitetna, iako se prvobitno govorilo da je vrednost skupocene violine oko pola miliona evra. Veštačenjem je procenjeno da ona košta oko 250.000 evra. Javno preduzeće Putevi Srbije podsećaju da se do 1. avgusta produžavaju radovi na popravci oštećenog natputnjaka na delu državnog puta 1. reda broj 1 na deonici Nova Pazova-Novi Banovci u smeru ka Beogradu. U zoni radova u dužini od 800 metara za saobraćaj je zatvorena kolovozna traka u smeru ka Beogradu, a saobraćaj se preusmerava na preticajnu saobraćajnu traku u smeru ka Novom Sadu, gde se saobraćaj odvija dvosmerno. Iz pravca Beograda ka Novom Sadu zatvoreno je isključenje za Novu Pazovu. Na osnovu odluke o pristupanju skidanja useva na parcelama u državnoj svojini koje su bez pravnog osnova obradila NN lica, opština Stara Pazova raspisala je oglas za prodaju merkantilne pšenice roda 2020. putem prikupljanja pisanih ponuda. Kako se navodi u odluci, predmet prodaje je merkantilna pšenica čiji procenjeni iznos iznosi 6,5 tona po hektaru, a ukupna količina ponuđenih useva prodaje se na zeleno u viđenom stanju bez prava na reklamaciju. Pravo učešća u javnom nadmetanju imaju sva pravna i fizička lica upisana u registar poljoprivrednih gazdinstava i koja se nalaze u aktivnom statusu. Za učešće u javnom nadmetanju za prodaju useva ponuđači su dužni da uplate depozit u iznosu od 150.000 dinara. Rok za dostavljanje ponuda je 10. jul. Detaljnije informacije mogu se pronaći na zvaničnom sajtu opštine u odeljku javni pozivi i konkursi. Krajem juna u Čačku održano je prvenstvo Srbije za seniore na kojem su se takmičili najuspešniji karatisti u zemlji. Senior Đorđe Tešanović iz Stare Pazove, takmičar u borbama u teškoj kategoriji preko 84 kg, svojim uspešnim nastupima došao je do finala gde je izgubio rezultatom 2-0 od Slobodana Bitevića, višestrukog evropskog i svetskog šampiona. I tako osvojio srebrnu medalju. Ovo je još jedan važan uspeh takmičara i kluba jer je Tešanović uspeo da održi visoke rezultate na najvažnijim takmičenjima u seniorskoj konkurenciji. A krajem juna u Novom Bečeju održan je kup Vojvodine za kadete, juniore i seniore. Takmičari karate kluba Front, predvođeni jednim od najboljih boraca Srbije Tešanovićem, ostvarili su izuzetan rezultat. Sa 7 zlatnih, 2 srebrne i 3 bronzane medalje koje su osvojili takmičari u pojedinačnim i ekipnim nastupima, Front je bio najuspešniji klub na kupu Vojvodine u generalnom plasmanu. Svi takmičari kluba Front koji su nastupili na ovom takmičenju uspeli su da se plasiraju na predstojeći kup Srbije. U toku je drugi memorijalni turnir posvećen staropazovčaninu Nikoli Vulinoviću, 20-godišnjaku, koji je u julu 2018. godine preminuo od karcinoma. Organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović i brojni omladinci koji žele da se čuvaju uspomenu na Nikolu teže da turnir istraje i svake godine bude što masovniji. Ove godine učešće uzelo 32 ekipe, a futsal se igra u večernjim satima na terenu jedinstva. Sa prihod, prikupljen tokom 10 dana humanitarnog takmičenja, biće usmeren kao pomoć deci oboleloj od raka. Sutra nas očekuje promenjivo oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Očekuju se kratkotrajne vremenske nepogode, lokalno veća količina padavina za kratak vremenski period, grad i u zoni pljuska jak vetar. Vetar slab i umeren severozapadni, najniža temperatura od 17 do 21, najviša dnevno od 26 do 31 stepen.
Republički hidrometeorološki zavod upozorava na lokalnu pojavu grnjavine sa gradom i količinom padavina do 20 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Poboljšanje biometeorološke situacije doprineće smanjenju tegobe kod većine hronično obolelih i osjetljivih osoba. Izvrtan opresa i dalje savjetuje srčanim bolesnicima, osjećaj umora i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se primjena adekvatne zaštite od UV zračenja. Pratili ste vesti i hvala vam na pažnji.